Vaše ekscelencije, poštovane dame i gospodo. Prošlo je 7 decenija od kada je Evropa uspjela da povrati mir. Više od 60 godina od Šumanove deklaracije. U slavu tih događaja na današnji dan obilježavamo dvije značajne stvari. Snagu koja je porazila fašizam i mudrost koja je ujedinila Evropu. Borbi za oslobođenje ognjenog kontinenta očevi Crne Gore su životima doprinijeli. Istorija počiva na njihovoj hrabrosti i žrtvi. Toleranciji, ujedinjenosti, duhu slobodarstva doprinose njihova djeca. Crna Gora i njen glavni grad zbog toga imaju čime da se ponose. Onim što je bilo juče i onim što stvaramo za sutra. Na pragu smo desetogodišnjice obilježavanja Dana obnove nezavisnosti i proslave imendana crnogorske državnosti. Mi smo dio priče o slavi drevnog ognjišta koji će uskoro da postane dio evropskog doma. Ulažemo sve napore da u porodici evropskih naroda crnogorska priča postane zajednička civilizacijska tekovina. Naš put je oduvijek bio odrođen pravcem mira i napretka. Naša kuća je oduvijek bila dom za svakog dobronamjernog čovjeka. Glavni grad je simbol u kome se boje tradicije prepliću sa koloritom modernog razvoja. Podgorica je od onih gradova u kojima se čovjek osjeća građaninom svijeta. Naši mostovi odavno spajaju različitosti. Međusobno uvažavanje, put dijaloga i kompromisa su jedini način pravilnog sazrijevanja na putu ostvarenja crnogorskog članstva u EU. Odgovornost ka tom cilju je prisutna u svakom aspektu sistema i društva. Gradovi sintetišu napore da obezbijede suštinsku ugodnost za život svojih građana. Primjenjujemo standarde koje nam EU preporučuje, ali ujedno stvaramo i svoje, jer za većinu naših problema sami imamo rješenja. Čvrsto vjerujem da smo stupili u eru prosperiteta. Da nas svaki sljedeći korak vodi ne samo bliže cilju, već udaljava od nekih starih problema, onih koji su harali regionom i nakratko poremetili odnose sa susjedima. Crna Gora i tada znala da sačuva mir i multinacionalni sklad. Danas dobrosusjedski odnosi i bliskost među narodima u regionu preporučuju ovo naše parče Evrope da postane dio evropskog zajedništva. Uz zahvalnost ovoj divnoj djeci i u nadu da ćemo brzo pronaći ognjena živog i zdravog, još jedno vam čestitam svima Dan Evrope i želim vam dobrodošlicu u desetogodišnicu prvog poglavlja budućnosti Crne Gore i njenih građana. Hvala.